Danas je za vreme 7. časa u dvorištu Srednjoškolskog centra održana pokazna vežba evakuacije učenika iz javnog objekta. U vežbi su učestvovali učenici koji su prethodnih dana prošli protivpožarnu obuku. Ova aktivnost se realizuje u okviru projekta Znanje čuva mlade od požara, koji sprovodi Timočki omladinski centar u partnerstvu sa Vatrogasno-spasilačkim bataljonom Zaječar, Crvenim krstom i Kancelarijom za mlade, uz podršku i saradnju direktora Zaječarskih srednjih škola. Finansijska podrška Ministarstvo omladine i sporta. U Zaječarskom srednjoškolskom centru danas je održana pokazna vežba evakuacije učenika iz javnog objekta. Ovu akciju organizovao je Timočki omladinski centar u saradnji sa Vatrogasno-spasilačkim bataljonom Zaječara i Crvenim krstom. Učenici Zaječarskih srednjih škola danas su imali priliku da posmatraju pokaznu simulaciju evakuacije učenika iz javnog objekta. Vežbu su demonstrirali učenici koji su prethodnih dana prošli protivpožarnu obuku. Akciju koja je deo projekta Znanje čuva mlade od požara organizovao je Timočki omladinski centar. Ideja projekta Znanje čuva mlade od požara je da je mlade edukuje o preventivnoj zaštiti od požara i drugih vremenskih nepogoda koje mogu da ih zadese. Grupa od 30 mladih ljudi iz Zaječarskih srednjoškolaca je učestvovala na dvodnevnoj obuci, a evo danas je trećeg dana i pokazna vežba, simulacija evakuacije iz javnog objekta u plamenu. Dakle, oni će imati priliku da ono što su naučili provere u praksi, da skaču na vazdušni jastog, da koriste protivpožarne aparate, da vide opremu koju vatrogasno-spasilački bataljon ima u svom korpusu. Ovaj projekat je finansiralo Ministarstvo omladine i sporta, a u organizaciji su učestvovali i Crveni krst iz Zaječara, Kancelarija za mlade i Vatrogasno-spasilački bataljon iz Zaječara. Na zahtev Timočkog omladinskog centra iz Zaječara i vatrogasni bataljon je uzeo učešće u edukaciji školske omladine u slučaju nastanka požara u objektima, odnosno izvešćemo danas način evakuacije, odnosno kako se vrši evakuacija iz objekta koji je ugrožen požarom, i to će biti ovako demonstrativno da bi ljudi slikovito mogli da vidi. Akciju u kojoj su učenici demonstrirali skok sa zgrade u plamenu propratio je veliki broj učenika, kao i nastavnici i direktori srednjih škola koji su podržali ovaj projekat.